Popularna J.Lo ponovo dolazi u srpsku prestonicu. Jennifer Lopez stiže na privatnu zabavu jednog biznismena, koji je za to iskeširao ni manje ni više nego 200.000 evra, kako saznaje Kurir. Latino diva će krajem maja privatnim avionom da sleti na beogradski aerodrom Nikola Tesla, gdje će na pisti čekati luksuzno vozilo, koje će odvesti na lokaciju gdje će biti organizovana žurka. Ovaj moćnik već je organizovao zabave gdje su prisustvovale zvezde i svjetskog jet seta, a sada je došao red da mu planetarno poznata diva bude među zvanicama. Doduše to košta, ali on prema riječima izvora ne žali da odreši kesu. Planirano je da Jennifer 2 sata bude na zabavi, sve dogovoreno preko njenih agenata. U cenu je uračunat pevačicin transfer, boravak i druženje sa slavljenikom i njegovim gostima. Poznato je da na aerodrom sleće oko 18 časova. Sat vremena je potrebno vožnje od aerodroma do lokacije gdje će biti održano slavlje. Tamo će zadržati se još sat ili dva, nakon čega se vraća nazad u Ameriku. Njen tim nije tražio nikakve dodatne usluge, samo da mediji ne budu prisutni na tom događaju, niti da je gosti uznemiravaju razgovorom, priča izvor za pomenuti portal. Hollywoodska zvezda u našu zemlju će doći u pratnji svog tima. Sa njom neće biti njen muž Ben Affleck, to je sigurno. Svi ostali detalji oko njenog dolaska bit će poznati pred sam dolazak. Naravno, u ugovoru je navedeno i to da ukoliko se dogodi da pevačica bude spriječena zbog nekog višeg interesa ili ima pravo da otkaže dolazak, i novac će u tom slučaju biti vraćen. Jennifer Lopez drugi put dolazi u našu zemlju. Ona je, podsjetimo, imala koncert 2012. godine u Beogradskoj areni. Tada je dala intervju za medije da je oduševljena našom prestonicom i da bi voljela ponovo da se vrati u Srbiju, i ta želja će se uskoro i ostvariti. Oduševljena sam, ljudi su fenomenalni, očekivala sam da me ovoliko volite i ja sam opčinjena vašim narodom, rekla je tada između ostalog pevačica. Popularna latino zvezda tada je također pravo sa aerodroma stigla u arenu, koju nije ni napuštala tokom kratkotrajnog boravka u Beogradu, jer nije bilo planirano da prespava u našoj prestonici. Ljudi iz organizacije tada su ispričali da Jennifer sa decom šetala je po hodnicima arene razgledajući objekat. Ponašala se prirodno i komunicirala sa pripadnicima obezbeđenja. Prethodno je tražila da u backstage-u budu bele ruže, najbolji beli porcelan, izobilje mineralne vode i da bude sve u belim tonovima. Ostalo je upamćeno da Jennifer je tokom koncerta u jednom trenutku ogrnula zastavu Srbije, koju je dobila od fanova iz publike.